Rudari obeležavaju svoj dan u znak sećanja na veliki rudarski štrajk 6. avgusta 1903. godine u Senjskom rudniku. I danas, kao i tada, rudari traže bolje uslove rada. Premijer Aleksandar Vučić poručio je, čestitajući praznik, da rudarstvo ima strateški značaj za Srbiju i da je ovo novo vreme u kojem će rudari imati izrazito važnu ulogu u privrednom i sveopštem razvoju. Andrija Granić iz Bora od 1995. godine radi u rudarsko-topioničarskom basenu Bor. On kaže da nijedan rudarski posao nije lak jer je za 25 godina promenio više radnih mesta u rudniku i u to se sam uverio. Trenutno radi u topionici u kojoj se uslovi rada nisu promenili skoro 100 godina i zato njegove kolege i on sa nestrpljenjem očekuju završetak nove topionice. Posao jeste naporan. Visoka temperatura, prašina, dim. Znači, za sad su uslovi ne tako dobri, a nadamo se sa novom izgradnjom topionica će biti bolji uslovi, bolji standard, znači lakše da se radi. Na proslavi Dana rudara generalni direktor RTB-a Blagoje Spaskovski je svojim radnicima čestitao 6. avgust i kao najbolji poklon najavio završetak nove topionice. Očekujem da sledeće godine već pretapamo koncentrat sa znatno čistim vazduhom ili potpuno čistim vazduhom kakav je bio 1903. godine. Dan rudara u RTB-u je prilika da se nagrade najbolji radnici. Mnogo mi znači zato što je to jedna veoma prestižna nagrada, pogotovo što sam ja žena, znači u jednom ovako muškom poslu. Truda i rada sam uložio mnogo, ali bih istakao ne jureći neku nagradu, nego jednostavno za ostvarivanje proizvodnih rezultata. Nova topionica u RTB-u Bor, osim boljih uslova rada, doneće povećanje proizvodnje, veći profit i ono što je najvažnije za žitelje Timočke krajine, čisto nebo nad Borom. Bor, Milena Lilić, televizija Pink.